14. februara u sali Kulturnog centra Požega dobrotvorni koncert folklornog ansambla Razigrano kolo. Narednog vikenda u Požegi treća škola za poljoprivrednike u organizaciji Centra organske poljoprivrede. Održana humanitarna košarkaška utakmica za pomoć u izgradnji objekta za Ivanu Arsić. Održan prvi brzopotezni turnir u šahu u organizaciji Šah kluba Požega. Vreme sutra sunčano je veoma toplo za ovo doba godine, krajem dana i tokom noći na oblačenje. Apoteka Tilija, popust 13%. Dobroveče, poštovani gledalci, pratite Dnevnik televizije Požega, moje ime je Nataša Bradonjić. Povodom Međunarodnog dana za darivanje knjiga, a sa humanitarnim karakterom, 14. februara u sali Bioskopa Kulturnog centra u Požegi, bit će održan dobrotvorni koncert folklornog ansambla Razigrano kolo iz Požege. Sva prikupljena sredstva sa ovog koncerta bit će plasirana u više različitih humanitarnih namena. Nakon odluke Upravnog odbora Narodne biblioteke Požega o novim kategorijama besplatnog upisa koja se odnosi na nezaposlena lica i lica starija od 65 godine života, kolektivne članarine sa popusom od 20 do 50%, kao i održane večeri prijateljstva sa požeškom privredom, u ovoj ustanovi se priprema još aktivnosti. Ovoga puta radi se o dobrotvornom folklornom koncertu, a prilog prikupljen na njemu bit će plasiran na nekoliko važnih adresa. Naš kolega, Mladen Majstorović, bibliotekar na dečijem odeljenju, ponudio je da napravimo jedan dobrotvorni koncert sa njegovim kulturno-umetničkim društvom i gostima u sali bioskopa. Pošto je 14. februar, osim što je Sveti Trifun i u svetu dan zaljubljenih, nama bitan zato što je to Međunarodni dan za darivanje knjiga. Mi želimo da sredstva od tog koncerta usmerimo na opremanje biblioteke jednog dela, a drugi deo ćemo ustupiti u humanitarne svrhe za decu koja su članovi naše biblioteke, vredni članovi Daniel Spasić i Lenka Arsić. Pozivamo naše sugrađane da dođu na koncert, najavit ćemo ga pred 14. februar, i da ponesu po jednu slikovnicu ili knjigu. Jedan deo slikovnice nosimo u Dom zdravlja, obnavljamo našu akciju Čitaj dok čekaš, a neke knjižice ćemo odvojiti i pokloniti također Danielu i Lenki. Dobrotvorni koncert biće održan u sali Bioskopa Kulturnog centra Požega 14. februara. Udruženje Centar organske poljoprivrede iz Užica organizuje treću po redu školu za poljoprivrednike pod nazivom Kako oživeti selo. Ova nesvakidašnja škola će i ove godine biti održana u Požegi, i to u poljoprivredne škole Ljubo Mićić. Trajanje ovogodišnje škole poljoprivrednika bit će kao i do sada, 3 dana, i počeće u petak 12. februara, a završit će se u nedelju 14. februara. Na samom otvaranju u petak planirano je da se prisutnima obrate brojni akteri ovog projekta, a među njima i profesor dr. Snežana Bogosavljević-Bošković, ministarka poljoprivrede i zaštite životne sredine, i Aleksandar Vasiljević Čepurin, ambasador Ruske federacije u Srbiji. Pored visokih zvanica, na samom otvaranju tokom trodnevne škole za poljoprivrednike planirano je preko 40 tema za predavanja i prezentacije. Tako će se, primjera radi, ovom prilikom govoriti o poboljšanju kvaliteta zemljišta, navodnjavanju, unapređenju stočarstva, potencijalima za razvoj kozarstva, lekovitog bilja, pčelarstva, ali i merama za unapređenje organske proizvodnje. O svim ovim temama su predavanja pripremili profesori i agronomi iz cele Srbije i nekoliko fakulteta i instituta iz oblasti agrara. Otvaranje ove škole je planirano za petak u 10 sati, a predavanja će prema utvrđenom rasporedu trajati tokom celog dana u petak i subotu, kao i nedelju do 14 sati, za kada je zakazana svečana dodela sertifikata polaznicima ove škole. Inače, svi koji bi želeli da dobiju sertifikat, trebalo bi da se organizatorima prijave na početku škole, prvog dana, kada bi se opredelili da li bi slušali sva predavanja ili iz pojedinih oblasti. Posebno je zanimljivo da će za polaznike iz udaljenih mesta biti obezbeđeni smeštaj i hrana u poljoprivrednoj školi, pa organizatori pozivaju sve zainteresovane da iskoriste ovu priliku i, proširujući svoja znanja, ujedno dobiju i sertifikat o tome.
Kako bi se obezbedila sredstva za izgradnju stambenog objekta koji će biti prilagođen mladoj Ivani Jašić, koja će zbog povreda zadobijenih u saobraćajnoj nesreći najverovatniji ostatak života provesti u invalidskim kolicima, održana je još jedna u nizu humanitarnih aktivnosti. Ovoga puta to je bila košarkaška utakmica odigrana između košarkaškog kluba Sloga Požega i košarkaškog kluba Ivanjica. Prijatelj Ivane Arsić, koja je zbog teških telesnih povreda zadobijenih u saobraćajnoj nesreći trenutno na rehabilitaciji, i prijatelj Ivanine porodice pokrenuli su inicijativu kako bi se prikupila novčana i druga sredstva neophodna za izgradnju stambenog objekta koji bi bio prilagođen Ivani. Zato je u sportskoj hali Požega održana humanitarna utakmica između košarkaškog kluba Sloga i košarkaškog kluba Ivanjica. Pa Ivana je negde 13. januara otišla na rehabilitaciju u Ribarsku banju. I mi smo tada došli na ideju da pokrenemo humanitarnu akciju, ne bili, narod je već i upućen koliko toliko, njoj se gradili novi građevinski objekat ili stambeni prostor gde kada se vrati sa rehabilitacije će moći da boravi u uslovima kakvi jesu, invalidskim kolicima, sa svoje dvoje dece koji su drugi i peti razred, a ona kao samohrana majka, to njoj je potrebno. Ovo je sada jedna u nizu, prva u stvari revijalna utakmica košarkaška. Sljedeću subotu imamo tako još jednu gdje će biti rukomet, što imamo do sada već dogovoreno, i posle toga fudbalsku utakmicu. Tako da se nadamo da će i ovo doprineti svemu tome. Mi smo do sada skupili nekih 280.000 dinara zahvaljujući humanitarnim građanima Požege, što Požege tako i šire, i nadamo se kako smo krenuli i koliko je već malo vremena prošlo da će se prikupiti i ostatak. Nekih 900.000 dinara je po projektu otprilike ukupan iznos za građevinske radove tog objekta. Mi se nadamo da ćemo i uspjeti u tome dok Ivana ne dođe sa rehabilitacije. Akcije za pomoć Ivani Arsić organizuju se pod jedinstvenim sloganom "Nama su kuće pristupačne, pomozimo da bude i Ivani". Organizatori akcija, Ivanini prijatelji, nadaju se da će ljudi dobre volje koji su do sada pomogli, kao i sportisti Požege poput košarkaša i onih koji će se priključiti akciji, biti dobar primjer i podstaći i druge da se uključe u akciju i pomognu Ivani i njenoj porodici. Protekle subote održan je prvi brzopotezni turnir u šahu u organizaciji Šah kluba Požega. Prvo mesto osvojio je internacionalni majstor Dušan Radovanović. Na prvom redovnom mesečnom brzopoteznom turniru učestvovalo je 12 igrača. Za prvo mesto, veliku borbu do posljednje kola, vodili su internacionalni majstor Dušan Radovanović i FIDE majstor Duško Dolović. Iako je u međusobnom susretu pobedu odneo Dolović, prvi kroz cilj je prošao Radovanović sa 10 osvojenih poena, dok je Dolović na drugom mestu sakupio 9. Odličan rezultat postigao je mladi Mihajlo Đokić, koji se sa 8 osvojenih poena plasirao na za njega izvanredno treće mesto, što sve u šah klubu Požega posebno raduje i daje veliku nadu da će Mihajlo na predstojećem kadetsko-pionirskom prvenstvu Centralne Srbije, koje će se održati u Vrnjačkoj banji, postići odličan rezultat. Četvrti je bio majstorski kandidat Rade Milićević sa 7,5 poena, peti majstorski kandidat Milorad Dimitrijević sa 7 i tako dalje. Ovoj petorici takmičara pripale su novčane nagrade koje je obezbedio advokat Zoran Stjepanović. Drugi po redu brzopotezni turnir biće održan u subotu 2. marta u prostorijama kluba sa početkom u 12 sati. Sledi saopštenje Ministarstva unutrašnjih poslova, Policijska uprava Užice. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Bajinoj Bašti su pronašli oko 375 grama biljne materije za koju se sumnja da je marihuana. Paket sa biljnom materijom pronađen je na tari u neposrednoj blizini vozila Seat Ibiza parkiranog pored puta. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo, neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, uhapšen je GM 37 godina iz Bajine Bašte i protiv njega će biti podneta krivična prijava. Od događaja je obavešten tužilac Višeg javnog tužilaštva u Užicu, na osnovu čijeg je odobrenja osumnjičenom određeno zadržavanje do 48 sati. Bogat ukus mešavine najkvalitetnijih prženih kafa u pakovanju koje čuva svežinu. Mark kafa.
Utorak pretežno sunčano je veoma toplo za ovo doba godine, krajem dana i tokom noći očekuje nas na oblačenje. U košarskom području duvaće umeren do jak jugoistočni veter, krajem dana i tokom noći sa olivnim udarima i preko 100 km na sat. U sredu oblačno sa kišom na planinama sa susnežicom i snegom. Jaka košava imaće povremene i olujne udare. Krajem dana i tokom noći očekuje se svetniji pad temperature, a veter će biti u skretanju na zapadni, prolazno jak sa olujnim udarima. U četvrtak razvedravanje, u petak ponovo novo na oblačenje. Ovo je bila ukratko vremenska prognoza za celu nedelju. Ono što je važno jeste da je sutra lep i sunčan dan, tek u toku noći očekuje nas na oblačenje. Pratili ste Dnevnik televizije Požega, ja vam se zahvaljujem na pažnji, želim prijatno večer.